Plan detaljne regulacije kompleksa RTC Luka Legec sa lučkim područjem u Sremskoj Mitrovici donosi se u svrhu formiranja zone lučkog pristaništa u okviru kompleksa RTC Luka Legec, što je veoma značajno s obzirom da će se formiranjem ove zone formirati i luka, odnosno lučko područje međunarodnog značaja. Obuhvat plana preliminarno je oko 87 hektara, osim što će se formirati to lučko područje i postojeći kompleks RTC Luka Legec će se redefinisati. Pre svega bit će bolje uređene saobraćajnice, a samim donošenjem plana obezbedit će se zemljište u javnoj nameni za ove svrhe.